iz tima iz našeg grada, međutim Bjelopoljci su sa tri brze trojke uspjeli da stvari ipak vrate na svoje mjesto. Sa brojem 15 u ekipi gostiju Radenko Femić je itekako raspoložen i inače jedan od najboljih igrača u tom timu. Evo sad Radenko Femić, 22, Ricky Young, Amerikanac u redovima centra, tamnoputi Young. 23, Blagoje Zlajić, 24, Kerin Topuzović, broj 33, Damir Alahođić. Korac iz Podgorice i Sanjin Kertibijev iz Bara. Gledalaca oko 100 u sportskom centru Ada. Evo, normalizuje se polako i život u Crnoj Gori nakon svih ovih. Prez za centar, 7 poena prednosti za goste i napad za Rudar. Prilika da se ta prednost smanji još. Da, Marković griješi, ide čista kontra sada za centar i sa brojem 10. I centra iz Bijelog polja, gosti vode rezultate u 45-38. Vasilije Knežević, Lučić dobija loptu, šutira za 3 poena, nije pogodio Lučić, ali kakav samo skok.